U sklopu akcije dobrovoljnog darivanja krvi koju je organizovao MUP Republike Srpske, 53 pripadnika policijske uprave Zvornik darivala su krv u službi za transfuziju u prostorijama Zvorničke bolnice. Zvornički policajci danas su pokazali humanost. U okviru akcije koju je organizovao MUP Republike Srpske, 53 policajca ove policijske uprave dala su krv. Pripadnici policijske uprave Zvornik danas su u skladu sa potrebama odjeljenja za transfuziju krvi u javnoj zdravstvenoj ustanovi bolnica Zvornik i uz poštovanje svih epidemioloških mjera dobrovoljno darivali krv, ističući na taj način humani aspekt policijske profesije. Pripadnici ove uprave se svake godine u velikom broju odazovu humanitarnim akcijama dobrovoljnog darivanja krvi i na taj način oni pokazuju spremnost i želju da pruže pomoć onima kojima je ona najpotrebnija. U Zvorničkoj transfuziji kažu da ovakve akcije dobro dođu da se naprave zalihe krvi. Ovo je prva akcija u ovoj godini, inače ova akcija je trebala biti krajem prošle godine, ali pošto imamo izvanrednu saradnju sa policijom u Zvorniku, dogovorili smo se da ta akcija bude posle praznika kako bi kontrolisali naše zalihe, jer je poznato da u prazničnom periodu dolazi do manjeg broja davalaca, veće potrošnje i do nestašica u zalihama. Pojedini zvornički policajci mimo ovakvih akcija redovno daju krv. Tako ima onih koji su ovu dragocjenu tečnost darivali preko 50 puta.